Oli Galić, odbojka, Aleksa Vuković, biatlon, Luka Perić, rukomet, Marko Maksimović, tenis i Ajdin Hasić, fudbal, su bili u najužoj konkurenciji. Nagrada najperspektivniji sportista u 2020. godini ide u ruke teniseru, Marku Maksimoviću. Marko Maksimović rođen je 12. februara 2006. godine u Brčkom. Višegodišnji je prvak Bosne i Hercegovine u kategorijama do 10, 12 i 14 godina, juniorski reprezentativac Bosne i Hercegovine. Blistao je ove godine, pobjedio na dva evropska development turnira u Turskoj i ušao u tim Evrope do 14 godina. Također, triumfovao je na međunarodnim turnirima iz kalendara Tenis Evropa do 14 i 16 godina u Subotici, Beogradu, Mostaru i Pančevu, te bio treći u Zagrebu. U igri parova osvojio je prvo mjesto u Pančevu, te druga mjesta u Beogradu, Zagrebu i Mostaru, što je njegov evropski ranking podiglo u sami vrh. Marko je trenutno na 12. mjestu rang liste najboljih evropskih igrača u kategoriji do 14 godina, a samo po rezultatima iz ove godine zauzima 6. poziciju. Izborio je završni Masters u Monte Carlo koji je otkazan zbog virusa korona. Urednica sportskog programa BHC1 Medina Šehić uručit će priznanje Marku Maksimoviću, pa i pozivamo da nam se pridruže na sceni.